U organizaciji Šahovskog saveza Republike Srpske u Prijedorskom hotelu Atlantis mečevima trećeg kola sinoć je završen 19. pojedinačni seniorski šahovski šampionat u konkurenciji 30 muškaraca. Nakon 9 kola i osvojenih 8 bodova šampionskom titulom okitio se Aleksandar Savanović, intermajstor. Dugo sam u šahu, 20 i više godina. Jedno vrijeme sam bio i profesionalac, sada rijetko nastupam na turnirima, tako da mi je ovo vrlo drag turnir što sam uspio da nađem vremena da ga odigram. Igrao sam stvarno dobro i sa 8 poena iz 9 partija vrlo sam zadovoljan i rezultatom i još više igrom. Intermajstor Zoran Runić je drugi sa pola poena manje, a treće plasirani Dušan Lekić, intermajstor s osvojenih 7 bodova. Nagrade za 10 najuspješnijih uručili su poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske Duško Ivić i predsjednik šahovskog kluba Rudar Prijedor Rade Javorić. Najmlađi učesnik od seniora bio je Stefan Mutić, a Luka Javorić najbolje plasirani kadet Prijedorskog rudara. Priznanje šahovskog kluba Rudar dobio je i Aleksandar Gajić. U konkurenciji 13 takmičarki ženskog šampionata ulogu favorita opravdala je Maša Maksimović, koja je u 7 kola osvojila 6,5 poena. Ja sam Maša Maksimović, dolazim iz Banja Luke, imam 15 godina, pohađam matematičku gimnaziju u Beogradu. Sada ovaj turnir predstavlja jedno veliko iskustvo. Nije bilo lako, bilo je veoma teško, ali iskustvo je najbitnije za dalji razvoj u šahu. Organizacija je bila predobra, hotel nam je dao dobre uslove i zadovoljna sam s ovime. Kod seniorki druga je Anja Đurić, a treća plasirana Bojana Bojanić. Nagrađeno je 10 prvoplasiranih žena, među njima i Branka Gajić iz šah kluba Rudar Prijedor. Ovim šahovskim prvenstvom Republike Srpske za 2016. godinu završavamo, znači zaokružujemo cjelokupni rad za ovu godinu svih šahista, a naravno i šahista Rudar Prijedora. I posebno nam je drago što se održava u Prijedoru, što smo mi domaćini. Veliki broj učesnika se okupio. Najmlađa učesnica ženskog šampionata bila je Emilija Gajić, koja je dobila posebno priznanje. Prilikom svečanog otvaranja u ime tehničkog organizatora takmičenja goste je pozdravio predsjednik šahovskog kluba Rudar Prijedor Rade Javorić. Akademik Pantelija Dakić, predsjednik Šahovskog saveza Republike Srpske, zahvalio je gradonačelniku Prijedora Milenku Đakoviću na pomoći oko organizacije takmičenja. Kozačani su uvijek bili dobri ljudi, pravi, pa zato mi i ovdje često puta i dolazimo. A vole i šah, to je tradicija. Mi ovu godinu završavamo i zato smo i ostavili da to završimo u Prijedoru. Znači, situacija nije dobra što se materijalna što se tiče, ali zahvaljujući Prijedoru, prvenstveno zahvaljujući vašem novom gradonačelniku, on nam je pomogao da održimo ovaj završni turnir i ja se njemu u ime Šahovskog saveza izuzetno mnogo zahvaljujem. Milenko Đaković, gradonačelnik Prijedora, otvorio je ovo takmičenje, zahvalio učesnicima, a posebno šahovskim entuzijastima i šahistima Prijedorskog rudara. Grad Prijedor je već u području šaha poznat po tome da je dobar domaćin svim kategorijama šahista sa prostora Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Mi ćemo tako nastaviti i dalje, jer jako je puno mladih naših Prijedorčana, djece koji se interesuju za šah. A šah je jako dobra kategorija za logičko razmišljanje osobe koja raste, tako da mislim da ovu sportsku disciplinu i dalje moramo podržavati, gajiti ovdje u Prijedoru, a tu se onda okuplja elita iz okolnih zemalja koja odigrava šahovsko takmičenje. Na račun besprijekorne organizacije domaćinu su upućene pohvale, kaže domaćin turnira Rade Javorić, član izvršnog odbora Šah Saveza Srpske. Mislim da će ovakvih prvenstava još biti, a šah klub Rudar je ovu godinu imao uspješniju nego bilo koju do sada. Generalni sponzor prvenstva bilo je preduzeće Luka, AD Banja Luka, Fondacija Luka.